Prije 13 godina zvanično je pao režim Slobodana Miloševića, a sam Milošević mnogo ranije na koljena Richardu Holbrooku. Preklinjao ga je u oktobru 1995. godine da zaustavi ofanzivu na Banja Luku. I taj prijedlog je prihvaćen. Ovo su detalji iz dokumenata koji su objavljeni iz Clintonove arhive i Cine dokumentacije. Kada je shvatio da nazad ne želi, a naprijed ne može, Milošević je preklinjao Richarda Holbrooka da ne dozvoli vojskama HVO-a i armije BiH ulazak u Banju Luku. Bilo je to 18. septembra 1995. godine. U dokumentima koji su objavili Clinton i CIA, Holbrook svjedoči: on nas je preklinjao da zaustavimo ofanzivu prije nego što snage stignu do Banja Luke. Mi smo to učinili ne zato što je to Milošević tražio, nego zato što smo vjerovali da bi dopuštanje Hrvatima i Bošnjacima za uzimanje Banja Luke dovelo do 200.000 izbjeglica, a u bilo kojim pregovorima Banja Luka bi opet bila vraćena Srbima. Neki Banja Lučani rekli da se dio Banja Luke spakovao i krenuo prema Srbiji, a dio je spremio cvijet. To ne znam, ali da je veliki dio, da je 50-60.000 Banja Lučana bilo spremno da ide, u to sam bio siguran. Mi nismo dobili rat, mi smo izgubili rat. Ja sam dobio sve bitke, ali sam izgubio rat. Oni su došli 15 km odavde, da su dobili signal da idu dalje, on bi ušli u Banja Luku. Ja sam stanovao tu gdje stanujem, cijela zgrada vešta točkovima i gleda kako da šmugne i pobjegne. I znam dobro da su putevi kroz Posavski koridor bilo potpuno zaključeni izbjeglicama, kolima, traktorima, ljudi. Niti žene, niti malu djecu, niti starce, ni malo ne štede. Napačenu ratom Herceg-Bosnu doveli velike. Svijet gleda, da se Bosna preda. Helikopter i pravac aerodrom Banja Luka. Već počinamo helikopter, nove službe sve, to prvo spička, do Bosne. A onda malo odmora, bijeć. Moramo povezati Bihać, Banja Luka, Banja Luka je jedan od najznačajnijih centara, teritorija, kako geografski, politički, privredni, pa i vojni centar takozvane Republike Srpske i očito njima je jasno da oslobađanjem s naše strane Banja Luke pada i Republika Srpska, tako da smo sada oko Sanskog mosta, na 15 km smo do Prijedora, na oko 25 do Banja Luke. Znači da je Prijedor, a i Banja Luka na domet naših sistema artiljerijski gdje možemo da ostvarimo dejstvo kuda li treba. 4 p.m. Sanski Most is surrounded. The 502 Infantry Brigade are the first in. Radio Bosne i Hercegovine, Studio 5. The 5th Corps radio station takes over the airwaves. It can be heard both in Muslim and Serb territory, part of reinstating the Muslim presence. Sanski most, jedno lijepo bosansko mjesto. Dolazio sam odavde porijeklom jedan pjevač bosanski, Kemal Malovčić, bio sam kod njega prije rata. Bilo je dosta uz Sanju lijepih mjesta, dosta restorana, izletišta i tako dalje. Bilo je pravo uživanje
ići kraj Sane i kod mene došao negdje početkom koncem septembra, mislim da se to događalo, ambasador Menzies i rekao da mi zaustavimo, da Amerika traži da zaustavi ofanziva prema Banja Luci, upravo zbog ovih razloga.